Aqui. Qual é o nome? Jedinstvo! Ovo je bilo uvertira za derbi susret 18. kola okružne fudbalske lige. Najstariji pirotski klub Jedinstvo titulu prvaka obezbedio je još u prošlom kolu. Susret protiv OFK Dragoša bio je prilika za proslavu titule. Kvalitet prikazanog fudbala nadmašio je nivo takmičenja. Počelo je sa nekoliko sjajnih prilika za Jedinstvo, ali je Mitić odlično branio. Na drugoj strani, igrom Radindolaca dirigovao je Stefan Kepi Petrović. Posle njegovog pokušaja i slobodnog udarca, svi na stadionu su bili u dilemi da li je lopta prešla gol liniju ili ne. Ostalo je 0-0. Najbolji strelac lige, Nikola Đorđević iz Jedinstva, propustio je nekoliko prilika. Tek iz trećeg pokušaja doveo je svoj tim u vođstvo. Isti igrač neprecizan je bio i u finišu prvog poluvremena. I na početku drugog dela, Đorđević je bio oči u oči sa golmanom Mitićem, ali on sjajno intervenisao. Dva puta je pokušao i mladi Luka Filipović, bez rezultata. Usledila je kazna u 65. minutu. Gol za izjednačenje postigao je Jovanović. Međutim, već u narednom napadu Jedinstvo vraća vođstvo. Idealan centaršut Pešića u pogodak je pretvorio Nikola Đorđević, svojim 18. golom u ovoj sezoni. U 72. minutu Petković je povisio na 3-1. Potom su pokušavali Mančić i Ivanović, ali smo do kraja videli još samo jedan pogodak i to u mreži Jedinstva, strelac Đunić u 90. minutu. Posle ove pobede, Jedinstvo ima 20 bodova više u odnosu na prve pratioce Padež i Senjak. Ekspresni povratak u zonu jug, fudbaleri i simpatizeri Jedinstva umeli su da proslave.